Zaliha vakcina tetavaksala, kako u Domu zdravlja kažu, sada ima i svi kod kojih treba da se izvrši revakcinacija bit će pozvani. Za prvih 6 mjeseci ove godine dato je skoro 10.000 vakcina, dok je godišnjim planom predviđeno oko 20.000. Dom zdravlja, kako kažu, nikada nije ni ostajao bez ove vakcine, samo je bilo potrebno racionalno koristiti ih s obzirom na smanjen broj tokom leta. Vakcina je bilo u smanjenom broju, prosto leti je svega u smanjenom broju i stanovnika u gradu, pa je tako došlo i do toga da i vakcina ima manje nego obično, ali dovoljno sasvim za povređene u tom trenutku. Jeste bilo govora o tome da revakcine nisu hitne. Znači, šema vakcinacije za povređene lica takva da oni koji nemaju nikakvu dozu unazad 10 godina moraju na dan povrede biti vakcinisani serumom i vakcinom, za mjesec dana drugom dozom vakcine, za 6 mjeseci od druge trećom dozom vakcine i za godinu dana od treće doze revakcinom, to jest četvrtom dozom, koja je neka potvrda ili overa imuniteta. Od ove godine, a prema novom stručnom metodološkom uputstvu, u Domu zdravlja Novi Sad kažu da će već od septembra nakon godišnjih odmora pozivati građane na redovnu vakcinaciju tetavaksalom, koja se sprovodi na svakih 10 godina. Naša deca se vakcinišu sve do 14. godine, posljednja doza tetavaksal vakcine u školskom uzrastu je upravo ta neka 14-15. godina i od tada je pacijent miran 10 godina. Tako da otprilike kada završi studije prima sljedeću vakcinu i tako svakih 10 godina te preventivne doze prima da bi ostao imunitet od tetavaksala potpuno. Podsjećamo da od 2006. godine ove vakcine nije moguće kupiti u slobodnoj prodaji, te su ovlaštene zdravstvene ustanove jedine koje mogu da ih imaju, zbog čega je, kako su naveli, važno da se i u slučaju smanjenog broja vakcina one tako raspodele da ih uvek ima za hitne slučajeve, a po prispeću novih se nastavlja i redovna vakcinacija.